odgovorno tvrdim da niđe na svijetu postoje toliko kvazi pseudo wannabe Haman pa republika ko što ih ima ovdje u južnoj Europi, ovih južnoevropskih republika. Toliko ima i toliko bi htjelo biti da pet Balkana ne bi bilo dovoljno da se na njega smjesti. I svima im je zajednički taj apartheid. Svima im je zajedničko to što idu na turizam. Na turizam. Da li je to planinski turizam, seoski turizam, ovaj turizam, morski i onaj, nije bitno. Glavno je da je sve ide na turizam i da se u svim tim republikama neko osjeća ako kod kuće, neko je domaćin, a neko je samo turista. U tim republikama su ljudi podijeljeni na domaće i turiste, koji su turisti bez obzira na to da li su građani ili nisu građani te javne stvari. Kad kažem Južnoevropska republika, ne radi se o nekoj konkretnoj republici, no o nekom mjestu, nekoj teritoriju, nekoj političkoj zajednici. Radi se o jednoj nesretnoj ideji, jednom nesretnom konceptu. Južnoevropska republika. To je republika koja Haman pa jest, ko jest, a i nije, znaš, jer recimo Republika Srpska je recimo u Daytonu napisano, nije to republika, to je entitet, ali nek se zove republika, onako samo ime, znači nije republika, ali jest, znaš, ili recimo Bosna i Hercegovina država, znaš, trebalo bi da bude neka republika BiH, nije ona, nije, ali država je, ali nije republika, ko su sve ove stale republika, ali država. Tako je recimo Republika Herceg Bosna, ko nije, a jeste. Znači sve tu, to je sve pojam Južnoevropske republike u kojoj vlada je apartheid. Apartheidci su onako apart. I to ti je ono malo viski, malo Coca-Cola, baš kao na ovome grafitu. Znači red ovoga, red onoga, sloj šlinge, sloj ništa prekrasno na volane, znači. To je red ovoga, red onog. Ovo se zove, ovo ti je koncept progledati kroz prste. Progledati kroz prste ili zažmiriti na jedno oko. Znači, to izaberi šta hoće. E, tako je progledavano kroz prste od međunarodne zajednice, od evropske zajednice, od ovoga onoga. Pa smo došli dotle da je to sve malo semi-transparentno, zakukuljeno, zamumuljeno, nikome ništa nije jasno. E, to ti je Južnoevropska republika. To ti je gori od Južnoafričke republike, tamo se znalo ko si i ko vodu nosi. Znači, znalo se crnci tamo, bijelci vamo. Ovdje ti je sve zakukuljeno, zamumuljeno, semitransparentno. Malo viski, malo Coca-Cola, malo fašizam, malo antifašizam. Ne zna se, ne do kraja nije dovedeno, svedeno to. E, to ti je pojava, to jest fenomen Južnoevropske republike. Svi su zakoni takvi, ne znaš im. Šta oni, gdje oni stoje, kako li, što, ko šta smije, ko šta ne smije. Ko biva taknuto, maknut, evo ja sam malo ovlaš, pa ti sad vidi, nastavi u tom smislu sam. Ili evo ja sam premazo, a ko je tebe kriv, što ti zaviruješ? Ni tamo, ni vamo, ni nedovršeno, ne, nezvanično, zvanično. E, to ti ono što ti onaj Žižek kaže o pisanim i nepisanim zakonima koji egzistiraju. To ti je, sve to ti je Južno Evropska republika. To ti je i pisani i nepisani zakon, prepisani pa premazani. Znači zapisani pa premazani pa prepisani pa nepisani. Ko biva nepisani su opet zapisani. E, to ti je glavni ustav Južnoevropske republike kao ideje, kao pojma, kao političke jedne filozofije, jednog političkog bunila. Slobodno se treba u riječnike političke filozofije staviti Južnoevropska republika. Za mene važi, za tebe ne važi, meni jeste, tebi nije. Ja sam domaći, ti si turista, idi kući, kaš kući i to. To ti je ustav, turistički, futuristički, turistički ustav Južnoevropske republike. Gdje su jedni domaći, a svi drugi turisti. Koje samo čekaš da odu. Nek ti ostave pare i nek idu. Bolje ne dolazi. Nek ti pošalju pare. Tako se svako ponaša. I Sarajevo je tako. I Sarajevo je htjela da bude centar države, glavni grad države. Ali ako je moguće da ne dolazi niko,
seljaci ovi da ne dolaze odavde, odavde, da ne dolaze po tim konzulacima, da ne hodaju po tim ambasadama, stalno tamo parkiraju se, ovo ono, smrde. Ili da dođu kod turisti, pojedu ćevape, ostave para, nek idu. A samo će se Sarajlije osjećati kod svoje kuće. A niko drugi iz države u svom glavnom gradu se ne može osjećati kod svoje kuće. Eto. Centar, dakle, metropole, ne da da mu dođe ovaj sa periferije da smrdi. Periferija ne da da mu ovaj iz centra dolazi da smrdi. Eto ti Južnoevropske republike. Južnoevropska republika nije banana republika. Nemojte je brkati sa banana republika. Južnoevropska republika ti je do duše slična banana republici, ali ne po nacionalnom proizvodu banana za izvoz, nego po banalnom nacionalizmu koji je sam sebi sasvim dovoljan. On se ne izvozi, on se konzumira domaći proizvod, on se konzumira kod kuće. Ne treba on neće. I možda samo dijaspori, ali nikome drugom on ne treba. E tu ti je još jedna definicija, još jedna dimenzija Južnoevropske republike kao fenomena. Turisti dođu svako ljeto, svake sezone i oni bi da zagospodare. I tako ti je već dugi niz godina u Južnoevropskoj republici. Turisti ti dođu iz raznih zemalja svijeta, iz Australije, iz Argentine, iz Kanade, dođu ti iz Njemačke, iz Švedske, dođu ti od svakle, dođu iz Amerike, dođu turisti i oni bi sada htjeli da tu, znaš, imaju svoj dio plaže, kuda, gdje ide ta njihova plaža. I ja sam jedno vrijeme bio turista, znam tačno kako je to kad dođeš ovdje, hoće da budeš svoj na svome, tamo, ali nije to baš tako. I šta se desi? Desi se ko što se desilo i prije. Domaći taman počnu jedni s drugima da žive, tamo dođu turisti i sve zakuhaju. Domaći taman se povežu, ko svoje kuće počnu da žive zajedno, dođu turisti i zavade ih. I tako to stalno ide, to kolo turista i domaći, turista i domaći. A turista sjedi i tamo ima posao, ode u augustu, znači kad dođe august, onda dijaspora ode, sjedi onda po čitavu zimu, jede mafine, pije kafice, konta veliko nacionalne ciljeve, strategije, kako osvojiti ovaj dio igre i riziko u slobodno vrijeme, čovječe ne ljuti se, kako da osvoje komad teritorije, ovo ono sve preko leđa domaćih. Turisti su ti veliki futuristi. Oni dođu i sve znaju kako će biti i kako treba biti. A u nas u Švedskoj, u nas u Njemačkoj, u nas u Kanadi, u nas u Americi. I onda dođu ovdje i oni bi da vode politiku, a ne žive ovdje, a domaći ima volja živiti ovdje. Jedno s drugim. E to ti je ta Južnoevropska republika, gdje ti je pola građana domaći, a pola građana su ti zapravo turisti. Ne zna se je li se radi o političkoj zajednici ili o turističkoj zajednici. Znači, turisti odlučuju ustrojstvo lokalne zajednice. To ti turističko-politička zajednica. Pa sad, bez obzira da li se radi o dijaspori ili se radi o ovima OHR, USC, ovim onim izaslanicima. Znači, to ti turističko-politička zajednica. Južnoevropska republika, niđe na svijetu.